Tesla će ove godine po prvi put osjetiti čar i duh Zimzograda. Zimska čarolija na gradskom trgu počeće od 17. decembra i trajaće sve do 15. januara. Zimzograd će se sastojati iz 6 kućica u kojim će se prodavati hrana, piće, rukotvorine, suveniri i mnogi drugi proizvodi. Biće to mjesto promocije pozitivnih emocija, prazničnog raspoloženja i dobre zabave. Organizatori su sadržaje prilagodili za sve generacije. Namjera nam je da ukoliko vremenski uslovi dozvole organizujemo nastupe lokalnih bendova i DJ-eva u sklopu Zimzograda, a za doček pravoslavne nove godine Teslićane će zabavljati grupa Osvajači. Teslićki Zimzograd je organizovan u saradnji sa agencijom Mint iz Banja Luke i Banjalučkom pivaru. Agencija Mint je organizator Zimzograda u Banja Luci i ovom prilikom mi im se zahvaljujemo na savjetima i pomoći pri organizovanju prvog Teslićkog Zimzograda. Ideja da se ovakva jedna manifestacija po prvi put održi u našem gradu, inicirana je od strane načelnika opštine Teslić Milana Miličevića i turističke organizacije Teslić. Cilj ove manifestacije je da se obogati sadržaj u toku zimske sezone u našem gradu. Opština je finansirala kućice i štandove koji će u budućnosti ostati u opštinskom vlasništvu za slične manifestacije. Tim kreativaca koji radi na sadržaju Zimzograda tvrdi da Teslićane očekuje mnogo zanimljivog sadržaja, a posebnu pažnju posvetili su programu za najmlađe. Tako će u jednoj od kućica u Zimzogradu boraviti Djed Mraz, kojeg će posjećivati najmlađi kako bi dobili paketiće. Krajem decembra mališani će imati priliku da upravo u Zimzogradu proslave i dječju novu godinu. Ono što ćemo pokušati je da djecu, naravno one najmlađe iz osnovnih škola, iz područnih škola kao što je Blatnica, Pribinć i Čečava, obezbijedimo nekako besplatan prevoz i da oni dođu i budu učesnici svi tih događaja za djecu koji će se održavati u Zimskom gradu. Mi će ti nekakvi koktele, zašto praviti koktele samo za one najstarije, zašto ne bi načelnik organizovao i koktel parti za one najmlađe. Pokušavamo to sve da napravimo s onim sredstvima koji budemo raspolagali, nije zaista svake godine sve manje i manje, ali se nadam da će to biti ok. Biće posebni neki programi za mališane, ti festivali kad je pitanju pravoslavna nova godina, posebno na kućici Djeda Mraza poštansko sanduče gdje će djeca moći već od 17. decembra da šalju pisma Djeda Mrazu. Teslićani kažu da sada imaju razlog više da se raduju predstojećim praznicima. Ideja o Zimzogradu na gradskom trgu pozitivno ih je iznenadila. Pa jesam čuo, to je bilo prije par dana, smatram da je to jako humanitarno i dobro da se to odradi radi grada, radi nas, radi te djece i da svega da malo imamo neki zabav. Pa, pogledat ću. Hoćeš posjećivati Zimzograd? Pa sa sestrama možda dođem. Pa nisam čuo, ali treba biti kad ga svugdje ima. Zašto da ne? Ja mislim da je to super. Hoćeš li ti dolaziti u Zimzograd? Zavisi, vidjet ću. Organizatori pozivaju sve Teslićane da im se pridruže na svečanom otvaranju Zimzograda 17. decembra. Tvrde da su pripremili nešto što Teslićani do sada nisu imali priliku da vide, a najmlađe očekuje, kako kažu, spektakularan i neobičan dolazak Djeda Mraza. I dok se pripreme za Teslićki Zimzograd lagano privode kraju, nama samo ostaje da iščekujemo praznicu čaroliju ovdje na gradskom trgu. Sigurni smo da će svi posjetioci zaista uživati, a gradski trg će biti žila kucavica praznične atmosfere i topline. Za Kafu 5 iz Teslića, Biljana Stokić.